Da li je haram da se bavim hirurgijom, torakalnom, grudnom, koja podrazumije da prije operacije žena mora biti potpuno bez odjeće i tako dalje. U svakom slučaju, da li muškarac može operirati žene u predjelu grudi? Svakako, svi znamo da je avret žene, znači sve mimo lica i šaka, a po nekom dijelu učenjaka i lice i šaka su avret. Operacija, žena u osnovi kada se operiše, trebala bi da je operiše žena, jer je manji stepen da žena ženi gleda avret nego da je gleda muškarac. To je jedna stvar. Druga stvar, ako žena ne može da nađe, kaže operaciju vrši doktor, nema žene, tada će operaciju raditi muškarac iz razloga što je, znači, vraćamo se da li je ta operacija potreba. Ako je ta operacija potreba da bi se spasio život ili imamo veliko poremećenje, potrebu, onda će tu operaciju raditi muškarac i takav posao je inšala onda halal. Znači osnova je da muškarac treba da operira muškarce, žena operira žene. Ali ako se desi da čovjek je na smjeni, došla je žena koja je imala saobraćajnu nesreću ili imala neki drugi, znači, zdravstveni problem gdje treba da muškarac operira ženu, nema druge žene koja to može raditi, tada će to uraditi čovjek zato što je, znači, spašavanje života se daje prednost nad gledanjem u avrete, a svakako vjernik treba da prilikom i takvih stvari čuva svoj pogled onoliko koliko može, odnosno što više može. Drugo pitanje jeste da li je haram novac dobijen kao plata plastičnog hirurga, ali se ovdje kaže koji se bavi ugradnjom različitih estetskih implantata, grudi, nos, lice i tako dalje. Treba napomenuti da navedeni tretmani nisu terapijski indicirani, nego uslovljeni željom pacijenta. Znači estetika. Da li je halal da čovjek radi estetske hirurške zahvate? Allah najbolje zna, ako se to radi samo zbog estetike i ljepote, to je u islamu haram, a samim tim je i haram novac kojeg čovjek naplati zbog te usluge. Znači, ako je u pitanju estetska operacija za kojom insan nema potrebe, to je po islamu mijenjanje Allahovog stvorenja. I bilo koji vid učestvovanja u tome je zabranjen, pa i plata doktora koji to radi.